Dobroveče, pratite vesti radio i televizije Stara Pazova. U Crnoj Gori u Tivtu održan je drugi dan samita Brdo Brioni s svečanim dočekom lidera zemalja Zapadnog Balkana. Samit lidera Brdo Brioni procesa prilika je da se potvrde dobrosusedski odnosi i ojača regionalna saradnja, te da se iskaže potreba za intenziviranjem strateškog dijaloga između Evropske unije i zemalja Zapadnog Balkana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u Porto Montenegro stigao iz Hamburga. Nakon plenarne sednice učesnici su održali konferenciju na kojoj su govorili predsjednik Crne Gore Jakov Milatović, predsjednica Slovenije Nataša Pirc-Musar i predsjednik Hrvatske Zoran Milanović. Vučić je uoči dolaska u Tivat izjavio da je uobičajena stvar da se u Crnoj Gori Srbije i on vide kao krivci za probleme sa koalicijama u toj zemlji, kao i da će akterima sa tamošnje medijske i političke scene reći u lice sve što ima. U Bosni i Hercegovini danas je dan žalosti zbog katastrofalnih poplava i odrona u kojima je prema zvaničnim informacijama u Jablanici i Konjicu stradalo 18 osoba. Nastavlja se istovremeno potraga za onima koji se vode kao nestali. Tužilaštvo Hercegovačko-neretvanskog kantona formiralo je predmet o kamenolomu u Donjoj Jablanici. Peti je dan od katastrofalnih poplava koje su pogodile Bosnu i Hercegovinu, a spasilačke ekipe nastavljaju sa raščišćavanjem terena i potragom za nestalima u koju su uključeni i psi tragači. U Specijalnom sudu u Beogradu danas je ispitivanjem KK, dečaka koji je počinio masovno ubistvo 3. maja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, nastavljeno je suđenje njegovim roditeljima Miljani i Vladimiru Kecmanoviću. Kako Tanjug saznaje, pitanja su mu postavljali sudija, tužilac, punomoćnici oštećenih i na pitanje jednog člana porodice ubijenih. Maloletnik je svedočio i sudnice, odnosno zagovornicom, jer on nema status posebno osetljivog svedoka, a danas je prvi put izveden iz ustanove u kojoj se nalazi od zločina. Suđenje se nastavlja 17. oktobra kada bi trebalo da se nastavi ispitivanje. Od 1. novembra 106 blagajni EPS-a prestaje sa radom, a građani će do 1. februara sljedeće godine moći da plaćaju račune samo na blagajnama u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i Kraljevu. Iz EPS-a navode da se šalteri zatvaraju zbog unapređenja poslovanja, digitalizacije i smanjenja troškova, a da će građani račune osim elektronski moći da plaćaju na šalterima pošte, banaka i drugih platnih institucija. Šalteri će i dalje građanima biti dostupni za reklamacije. Izvršni direktor EPS snabdevanja Aleksandar Bjeličić rekao je da je odluka bila očekivana pošto 13% korisnika račune plaća na šalterima. Govoreći o starijim građanima koji su navikli da plaćaju na šalterima, Bjeličić je rekao da će oni svoje račune moći da plaćaju na šalterima pošte, banaka i ostalih platnih institucija. Odeljenju pedijatrije Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, kompanija Battle, koja se bavi iznajmljivanjem powerbank punjača za mobilne telefone, donirala je medicinsku opremu i to 2 ambulantna inhalatora, 4 pulsna oksimetra i 2 profesionalna otoskopa. Specijalista pedijatrije Aleksandra Simoncignetjasov istakla je koliko će ova oprema olakšati rad na pedijatriji, omogućavajući bržu dijagnostiku i kvalitetniju zdravstvenu zaštitu dece. Doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja, zahvalila se na ovoj donaciji, naglašavajući koliko je važno imati savremenu opremu za pružanje efikasnih zdravstvenih usluga. Ovaj vid pomoći pokazuje važnost saradnje između društveno odgovornih kompanija i zdravstvenih ustanova, a sve u cilju poboljšanja zdravstvenih usluga. Danas je u Staroj Pazovi otvoren centar za podršku roditeljstvu, koji se nalazi u prostorijama Inovacionog centra za edukaciju i razvoj, a nastao je nakon završenog projekta Razigrano roditeljstvo, u kome su učestvovale predškolske ustanove Poletarac i Radost, Dom zdravlja i Centar za socijalni rad. Šestočlani tim čine pedagog, psiholog, specijalni pedagozi i patronažne sestre, jer je prepoznata potreba za većom podrškom ranom razvoju i roditeljstvu, a posebno će se bazirati na preventivno delovanje. Savetovalište će raditi svakog utorka od 17 do 19 časova. Roditelji mogu doći bez najave ili se prijaviti preko Instagram stranice ili e-maila. U pomenutom projektu u okviru šireg programa Podsticajno roditeljstvo kroz igru Vlade Srbije i UNICEF
Josefa, zajedno sa partnerima stalne konferencije gradova i opština učestvovala i opština Stara Pazova, što je rezultiralo otvaranjem ovog savjetovališta. Projekat su podržali opština Stara Pazova i Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju. U Srbiji je počela međunarodna akcija pod nazivom Fokus na putu, koju sprovodi Uprava saobraćajne policije sa ciljem da se otkriju i sankcionišu prekršaji nepropisnog korišćenja mobilnog telefona od strane vozača i pešaka. Pomoćnik načelnika Uprave saobraćajne policije Zlatko Belencan izjavio je da je na teritoriji Srbije od 1. januara do 30. septembra otkriveno ukupno 900.000 prekršaja, od kojih 55% prekršaja čini prekoračenje brzine. Akcija će se sprovoditi do 13. oktobra. Sutra na oblačenje sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima, koji će tek ponegde biti praćeni grmljavinom ujutro i prepodne, brzo će se premeštati ka istoku Srbije. Posle podne prestanak padavina i razvedravanje. Najniža jutarnja temperatura od 7 do 17, najviša dnevna od 19 do 26 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.